nabrojem 14 Nemanja Majdevac i 15 Luka Vukojević. Šansa da li je to već gol, jeste. 1-0 je već za ekipu Meševa. Gol je dao broj 18 Luka Marković, minut je četvrti. Još jedan igrač u ekipi Meševa, ali nažalost loše je odštampano i ne mogu da pročitam u mojoj verziji protokola, no nije bitno. Da vidimo hoće li i koliko ekipu iz Trgovišta poremetiti ovaj rano primljeni gol. Lep napad, šansa, gol. 1-1, broj, samo da vidim. Broj 9 je strelac za ekipu Činje, a to je Miloš Savić. Dakle, 1-1 već posle nepunih 5 minuta. U petu minutu je pao drugi gol. Biće ponovo korner. Promašio loptu Valer Meševa, ništa od šuta. Nikolić utira gol. Gol, videlo se da će loptu u gol. Dakle, Miloš Nikolić sa brojem 49 je strelac drugog gola za ekipu Meševa u 43. minutu. Evo ponovo šanse da vidimo Nikolić, gol. Gol, dakle, ovim je stavljena tačka na ovaj susret. 3-1 je, dakle, za ekipu Meševa. Strelac Miloš Nikolić.